Studijska grupa Muzika u medijima osnovana je 2005. godine po elaboratu muzikologa i dugogodišnjeg urednika Radio-televizije Srbije Snežane Nikolajević. Osnovna ideja bila je izgraditi muzičara posebnog profila koji će na isti način vladati i linijskim sistemom i medijskom terminologijom, i kompjuterom i klavirom, za koga će i studio radija i televizije i koncertna dvorana biti prirodan prostor za realizaciju kreativnih ideja. Na temeljima ove studijske grupe 2008. godine formiraju se 2 studijska programa, osnovne i master akademske studije muzike u medijima. Poseban kvalitet koji ovakva vrsta studija nosi je interdisciplinarno znanje potrebno za autorski i saradnički rad u radio i televizijskim stanicama, producentskim i filmskim kućama, dnevnim i nedeljnim listovima, mesečnim revijama, biltenima i časopisima, koncertnim agencijama, domovima kulture, ali i za rad u osnovnim i srednjim školama opšteg tipa. Studijska grupa Muzika u medijima godišnje upisuje 9 studenata, a oblici nastave koji se praktikuju su predavanja, vežbe, upoznavanje sa radom medijskih kuća, otvorena predavanja. Kompetencije koje se stiču su neophodne u savremenoj afirmaciji umetničke muzike, pa se studenti, kroz različite forme, osposobljavaju za samostalni rad u medijima. Glavni cilj studijskog programa je formiranje muzičkog profila umetnika koji je potpuno edukovan i spreman za rad u muzičko-medijskom prostoru.